U 17. kolu Omladinske lige Srbije omladinci Radničkog na domaćem terenu sastaju se sa ekipom Jagodine. Kako je rekao Bratislav Mitrović, trener omladinaca, ovu utakmicu moraju da reše u svoju korist da bi opstali u trenutnom rangu takmičenja. To je ekipa našeg ovog nekog nivoa i naš direktni praktično i konkurent za opstanak u ovoj ligi. Tamo smo nesrećno izgubili 1-0 i upravo zbog toga je imperativ pobede kako bismo na pauzu otišli sa nekim realnim šansama da se kroz taj neki zimski pripremni period, znači adekvatno pripremimo i da na proleće imamo realne šanse da ostanemo u ovoj ligi. Osim kapitena Darka Vasića, koji zbog parnih kartona neće izaći na teren, svi ostali spremno dočekuju utakmicu. Susret omladinaca Radničkog i omladinaca Jagodine zakazan je za subotu u 11 sati na pomoćnom stadionu Gradskog stadiona.